1730. i 1740. godina dolazi do jedne određene koncentracije tog takozvanog razbojništva, koje je zapravo bilo od Čađavice i od Čađavice pa onda preko prostora današnjih općine Magadenovac, pa sve do Koške, Bizovca i tako dalje. On to ne može sam rješavati. I onda naravno komu uskaču mu panduri sa prostora naravno grada, odnosno možemo govoriti znači 18. stoljeće. Pa i jedan dio 19. ali se sad fokusirati na 18. stoljeće. Nekih oko 1 do 2% je bilo plemstvo. Ovo sve ostalo, pogotovo na ovom našem prostoru koji sad komentiramo, malo pričamo o njemu, većinom su bili kmetovi, seljaci. Oni su imali jedan problem, a to je taj da prvo je glavni gazda, Petar Antun Hillebrand von Prandau, on je bio u Beču. I tu naravno dok je on u Beču, glavni je bio, kao što sam spomenuo, upravitelj, nekad Sebastian Freuhofer, prije njega bio je Anais i tako dalje. Čak neko vrijeme su oni dali i Adamovićima kao u zakup veleposjed. To kmetstvo, odnosno ti kmetovi moraju između ostaloga davati nešto u novcu, davati malo i tlaku, ali ta tlaka je prema mišlju dvorske komore i ideji dvorske komore trebala biti zamijenjena sa novcem. Znači forinte da daju na nekoj određenoj, recimo nekim određenim kvartalima u nekom određenom razdoblju. A ovim vlastelinima, a i vojsci to nije odgovaralo. Nego su oni htjeli naravno njihovu radnu snagu. Što za gradnju između osloga Osječke tvrđe, to je znači 1710. 20. 30. godine, pa onda i malo kasnije, a što vlastelini su htjeli naravno da oni između osloga i tu šumu i te neke određene prostore da sređuju. I tu dolazi do toga da taj seljak, odnosno kmet, na neki način ovi omogućavaju da to rješavaju kroz novce, a ovi to žele da se rješava kroz radnu rentu. Naravno, oni moraju dati novce, porez u novcu, ali može i ta radna renta biti itekako aktualna. Zanimljivo je to da recimo tih krajem 17. početkom 18. stoljeća ti kmetovi, odnosno to stanovništvo južnije, znači Rakitovica, Poreć, Radikovci, oni rješavaju određeni broj jutara šume, koja onda ide do Miholjca i onda od Miholjca s Dravom ide sve do Tvrđe, do recimo tadašnjeg prostora Gornjeg grada i Tvrđe, koja se onda koristi za gradnju Osječke tvrđe. I tu vidimo, nije onda ni čudo zašto u jednom trenutku, ovako malo otvorenije, puca film tom kmetstvu i oni što rade, odlaze u takozvane razbojnike. U razbojnike iz perspektive, naravno, vlastelinske vlasti i uprave. Ali iz njihove perspektive to je borba jednostavno za život. Kada shvate da više ne mogu, kreće se u razbojnike. Htio bih samo spomenuti da ovo sve što mi pričamo, inače kada povjesničari pričaju, imamo tu naravno narodnu predaju, imamo izvore koji su prošli itekakvu cenzuru, što autocenzure, što cenzure od tih nekih osoba koje su to nekada bilježile. Imamo u današnje doba, ono kako prije se govorilo problem, sad su to izazovi. Imamo izazov taj da često kako svako razdoblje donosi jedan pogled prema plemstvu koje je bilo glavno zemljišni gospodari, samo taj pojam gospodar. U nekim razdobljima ih kudimo i doživljavamo ih negativno, u nekim razdobljima ih doživljavamo jako, jako pozitivno. Vjerojatno je najbolje kao i u svemu životu da nađemo neku sredinu i da naravno poštujemo to što su oni radili, ali da nikad ne zaboravimo ono što ste spomenuli na početku, da je recimo na tom našem prostoru Miholjšte i Valpovštine 90 i nešto posto, 99% i više od 99% je bilo kmetstvo koje na određeni način, neki to uspoređuju malo kroz romane, ko robovi. Nisu bili ko robovi, ali često nisu imali ni pravo glasa i u ono doba bi itekako pravobraniteljice imale šta za reći. 1730. godina, spomenuli smo u jednom trenutku ste spomenuli i Hillebranda von Prandaua. On je većinu vremena bio u Beču.
U njegovo ime su, ovako malo otvorenije, gazda Joze bili upravitelji. Bio je Jan Sebastian Freudhofer, upravitelj tadašnjeg vlastelinstva, koji je između osloga 1730. godina iscrtavao, pokušavao što vjerodostojnije iscrtati tadašnji prostor vlastelinstva. Napravio je karte, znači govorimo o 1730. godinama. Te karte se mogu vidjeti u ovoj knjizi, a i te karte su bile dostupne za vrijeme izložbe Valpovački vlastelini. I ako se ne varam, i dalje je dostupno na internetu 1780. godine karte. I onda kad uspoređujemo te karte iz 1730. godina i 1780. godina, dosta se vidi da to ušoravanje, znači recimo kontrola kuća, kontrola stanovništva, kontrola pojedinog naselja da bude uz cestu. Naravno, to onda odmah znači da ta neka uprava, što civilna, pa što i vojna uprava, kada vojska prolazi zbog nekih svojih određenih razloga, između osloga moramo uzeti u obzir da je i konačivanje, možemo i tako reći, vojnika jako bitno. Zbog toga se naravno stanovništvo i žali. Tu vidimo taj proces recimo razvoja ili kako bi rekli na ovaj germanski način kontrole određenog prostora gdje se sve po PS-u bi se trebalo doživljavati. Zanimljivo je to, da još sad samo jedna mala recimo digresija na digresiju, 1730. godina kad uspoređujemo te zemljovide, vidimo da već onda neka naselja, poput recimo Lacića iz ovoga zapadnijeg dijela, tog valpovačkog vlastelinstva je već onda ušoreno. Već ta kontura. Naravno, to moramo uzeti u obzir da je on iscrtavao. Da to nije kao u današnje doba da je on točno iscrtao, prebacio na papir kako je stanje. Da. Ali naravno sa odokativnom metodom. Prema procjenama, studijama, znači krajem 17. stoljeća bilo je nekih recimo oko 200-220 tisuća stanovnika na prostoru ono što mi sada poimamo Slavonija. Kad govorimo Slavonija recimo do prodora Osmanlija, znači možemo govoriti već ti njihovi prodori od kraja 15. stoljeća, tijekom 16. stoljeća i tako dalje. Slavonija je bila recimo od prostora Sutle pa sve do recimo Spačve, recimo toga kraja. To se poimalo kao Slavonija, pa čak još malo istočnije. Kad mi govorimo o ovoj Slavoniji, mi govorimo o recimo rano novovjekovnoj Slavoniji, a to je Slavonija koja je iz perspektive Habsburške monarhije i Habsburgovaca oslobođena krajem 17. stoljeća. Znači cijeli taj prostor do kojeg je recimo u međurječju između Drave, Save i Dunava došlo je Osmanlije sa svojom sabljom. Kad su onda ovi to iz njihove perspektive oslobodili, onda je to počelo se poimati kao Slavonija. Kao što sam spomenuo, znači krajem 17. stoljeća procjene su da je na cijelom tom prostoru bilo između 200 i 220 tisuća stanovnika. Cirka oko 100 tisuća muslimana i ovo je naravno ostatak i su kršćani, što Kalvini, što naravno Luterana malo, što pravoslavne vjeroispovijesti i naravno katolici. Na prostoru Miholjca i Valpova, odnosno to, kad kažem Miholjca i Valpova, mislimo na Miholjštinu i Valpovštinu, što sad to mi poimamo, mi to naravno tu znamo te pojmove koji su najvjerojatnije sežu iz neke prve polovice 19. stoljeća. Na tom prostoru je bilo između vjerojatno 10 i 15 tisuća stanovnika. Ti muslimani krajem 17. stoljeća oni su živjeli većinom u Valpovu i u Moslavini. Miholjac, Marijanci, Bizovac, Koška, cijeli ta područja i ta naselja i ta područja, tu su živjeli katolici, Kalvini i između ostaloga i gdje koji Luteran. Muslimani napuštaju taj prostor kada odlazi osmanska vlast. Kalvini, kao što možemo vidjeti na te karafine, komisije, odnosno izvještaji iz kraja 17. i početka 18. stoljeća, Kalvini polako postaju katolici. Kad dolazi ta vlast, nova vlast, te posjede, pa tako isto i taj prostor o kojem sad mi razgovaramo, dolazi u ruke takozvane dvorske komore, koja je na ovaj ili onaj način bila direktno naravno vezana uz Beč.
Ona je doživljavala, odnosno kroz nju nova vlast je doživljavala taj prostor kao mogućnost da se što više recimo iskoristi, u krajnjem slučaju iskoristi naravno kroz porez, da se vidi s čime taj prostor raspolaže, koliko ima stanovništva, procjene su neki 40-50 tisuća stanovnika, možemo vidjeti da 1698. godine prema tom izvještaju Karafine komisije negdje oko trećina je naselja. Trećina naselja je kao sa stanovništvom, ovo ostalo stanovništvo je ili otišlo nekuda dalje, naravno između ostaloga muslimani, ili su po recimo močvarama. To su recimo primjeri, kada gledamo ta neka naselja, Gat je između Karašice i Drave prvenstveno, Marijanci su blizu Vučice, ne znam, Bocanjevci su isto bliže Vučici i takve neke primjere. I naravno oni onda popisuju. Između ostaloga popisuju i krave i konje, koliko ima, ali prvenstveno više manje volova, koliko ima pšenice, sad je tu zanimljivo, koliko ima oranice koje se poplavljuju, koje se manje poplavljuju ili koje su više manje kroz dobar dio godine se mogu koristiti. Mm-hmm. Na taj način doživljava nova vlast taj prostor. Što je zapravo, možemo reći iz današnje perspektive, totalno uobičajeno. Muzej Slavonije je između ostaloga najveći muzej općeg tipa u Hrvatskoj, ima preko 300.000 predmeta. Na neki način to je jedno bogatstvo koje iziskuje puno rada, truda, koje iziskuje prvenstveno suradnju. Htio bih se sad samo nadovezati, u jednom trenutku je bio govor za vrijeme predstavljanja knjige od 1900... Aha, ali dalje. Se sad bolje čujem? Bilo je govora i o 1901. godini. Sljedeće godine imamo obilježavanje to 125 godina od dolaska Franje Josipa u Miholjac. To je bio jedan od dolazaka u Slavoniju tadašnjeg austro-ugarskog vladara i u Muzeju Slavonije organiziramo izložbu. Ta izložba će između ostaloga uključivati i predmete iz Muzeja Slavonije, ali nama je cilj koliko je god moguće da mi uključimo i ljude. A kako ćemo uključiti ljude? Vjerojatno netko od vas ili neki vaši imaju i dan danas možda na tavanu ili u podrumu ili možda u nekoj ladici dukate slikom Franje Josipa. I recimo preko tih dukata ili možda preko neke šalice ili takve neke stvari htjeli bi se spojiti s ljudima, s okolinom, zato što muzej je prekrasan kad ima predmete, ali svi znamo da predmet sam po sebi je zapravo jedna obična stvar koja će u jednom trenutku propasti. Važna je priča uz neki predmet. I evo ovim putem vas pozivam, ako želite sudjelovati sa nekim svojim predmetom, a koji je vezan uz Franju Josipa, slobodno se javite. Sad možete vidjeti na koji način, recimo, u današnje doba Muzej Slavonije nastupa i želi ići zapravo prema ljudima.